Dobro večer, poštovani gledalci. Skupštini Vijeća Evrope u Strasburu, kojom prvi put u istoriji predsjedava naša zemlja, obratio se predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Između ostalog, pozvao je države članice da usvoje dodatni protokol nakon što je usvojen akcioni plan za borbu protiv radikalizma i terorizma. Ivanić je ocijenio da je situacija na Zapadnom Balkanu mnogo bolja nego prije 20 godina, kada je bilo nezamislivo da Bosna i Hercegovina i Srbija istovremeno predsjedavaju Vijećem Evrope i OSCE-om. Velika serija sastanaka, rekao bih vrlo uspješnih, a i obraćanje samoj parlamentarnoj skupštini u kome sam vrlo jasno rekao da Bosna i Hercegovina jeste zemlja koja je suočena sa brojnim izazovima, ali sam ipak rekao da mislim da ima puno prostora za kompromise, dogovore, da su građani Bosne i Hercegovine umorni od sukoba, svađa, razlika i da je došlo vrijeme da gradimo kompromise, da u tome zaista očekujemo i podršku Saveta Evrope i da je izuzetna pomoć činjenica da smo predsjedavajući Saveta ministara Saveta Evrope i da to što predsjedavamo Saveta Evrope u stvari stvara i nama obavezu da i unutar sebe postignemo dogovor i onda damo značajan doprinos situaciji u cijeloj Evropi. Mislim da smo danas bili zaista dosta dobro predstavljeni u Strasburu i da je sve to što se radi, da može biti na ponos svih građana Bosne i Hercegovine.